Predsjednica vlade Bangladeša Šejk Hasina Vazet podnijela je ostavku i vojnim avionom otišla u Indiju, javljaju tamošnji mediji. Više hiljada ljudi u međuvremenu ušlo je u zvaničnu rezidenciju premijerke Bangladeša, gdje je na antivladinim protestima od 19. jula poginulo 300 ljudi. Protesti u Bangladešu su počeli prošlog mjeseca nakon što su studentske grupe zahtijevale ukidanje kontroverznog sistema za ograničavanje kvota za zapošljavanje u državnim poslovima. Prerasli su u međuvremenu u antivladine sa zahtjevom za ostavku premijere Vazet, koja je osvojila četvrti mandat u januaru na izborima koje je opozicija bojkotovala. Dan ranije na antivladinim protestima u Bangladešu poginula je 91 osoba, čime se ukupan broj stradalih u nemirima koji su počeli 19. jula povećao na 300. Među poginulima je i 13 policajaca, saopštili su policija i ljekari. Studenti koji protestuju pozvali su ranije danas da bude održan marš do glavnog grada Bangladeša sa zahtjevom da premijerka podnese ostavku, prenosi Reuters. Protesti su planirani uprkos tome što je u nedjelju uveden policijski čas u cijeloj zemlji nakon sukoba policije sa demonstrantima u kojima je poginulo najmanje 91 osoba, a stotine povrijeđene kada je policija upotrijebila suzavac i gumene metke. Na ulicama Dake su raspoređeni vojni tenkovi i policijska vozila, dok bezbjednosne snage patroliraju, a civilnog saobraćaja gotovo da i nema. U Bangladešu je tokom vikenda bilo više napada i podmetanja požara na vladinim zgradama i policijskim stanicama, javili su lokalni mediji. Željeznica Bangladeša saopštila je da je obustavila sve usluge na neodređeno vrijeme zbog eskalacije nasilja. Fabrike odjeće u zemlji koje snabdijevaju odjećom neke od vodećih svjetskih brendova također zatvorene su na neodređeno vrijeme.